Zoran Uskoković, star 22 godine, likvidiran je 29. januara u Borskoj ulici na Kanarevom brdu. Uskoković je to veče došao iz grada. Kada je parkirao Audi, on je izašao iz auta i krenuo ka prolazu između zgrada iza jednog supermarketa. U jednom trenutku prišao mu je napadač, koji ga je, kako se pretpostavlja, tu čekao. Takođe, pretpostavka je da su se oni mimo išli i napadač je tada izvadio pištolj i pucao mladiću u glavu. Teško povređeni mladić je pao, a napadač je pobegao. Na mestu pucnjave su pronađene dve čaure. Ubica je dva puta pucao u glavu. Koliko je tačno metaka pogodilo žrtvu, utvrdit će obdukcijom. Prema dosadašnjim informacijama, ubijeni mladić nije imao dosije u policiji. Njegov otac je u kriminalnim krugovima dovođen u vezu sa Arkanovim ubistvom. Ali to se dogodilo pre više od dve decenije. Iz škole je likvidiran. Ipak, ispitaće se da li je možda u pitanju osveta, ali to je malo verovatno. Otac ubijenog Zorana, Zoran Uskoković iz škole i navodni vođa Miljakovačkog klana, dovodio se u vezu sa ubistvom Željka Ražnatovića Arkana 2000. Godine u hotelu Intercontinental. Škole je 1992. godine bio sumničen za učešće u ubistvu Branislava Perovića, inspektora trećeg odeljenja u kafiću Bakardi. Tokom sudskog postupka Škole je bio u zatvoru jer se sumnjalo da je on upravo ubio inspektora. Ipak, na kraju, na dugogodišnje zatvorske kazne osuđeni su Dejan Zoraja i Dejan Jakšić, dok je Uskoković oslobođen. Povezan je i sa ubistvima Milorada Vlahovića Vlaje, savjetnika u MUP-u Srbije, i Dragana Simića, načelnika OUP-a Savski Venac. Ali na kraju nisu prikupljeni dokazi da bi se Škole našao na optuženičkoj klupi. Uskoković je ubijen 27. aprila 2000. godine u filmskoj Poteri, a u vatrenom okršaju sa njim je poginuo i njegov telohranitelj, policajac Miloš Stevanović. Škole je, kako se verovalo, platio životom to što su pripadnici zloglasnog zemunskog klana njega smatrali jedinim od organizatora ubistva Arkana. Mnogi žestoki momci iz tog vremena kažu da se radilo o osveti. U Skolatovom ubistvu su učestvovali Sretko Kalinić, Mile Luković, kum Nikola Bajić, Miloš i Aleksandar Simović, Vladimir Milisavljević, Milan Jurišić Jure i Dušan Krsmanović. Nažalost, ovo nije prvi put da su sinovi završili svoj život kao svoji očevi. Šorž Stanković likvidiran je 1. oktobra 1993. godine. Njegov sin Božidar Stanković likvidiran je 23. juna 1996. godine. Predrag Ikač Peca likvidiran je 19. marta 1999. godine. Njegov sin Ognjen Ikač likvidiran je 17. juna 2018. godine. Kićun Vilutijević likvidiran je 10. jula 1999. godine. Njegov sin Filip Vilutijević likvidiran je 2. oktobra 2015. godine. Vlasta Petrović likvidiran je 1999. godine. Njegov sin Bojan Petrović likvidiran je 28. februara 1998. godine. Branislav Lajinović Dugi likvidiran je 20. marta 2000. godine. Njegov sin Ljubomir Lajinović nestao je 2020. godine u januaru. Pretpostavlja se da je likvidiran u mafijaškom ratu Škaljarskog i Kavačkog klana. Paja Stojanović likvidiran je 24. septembra 2015. godine. Njegov sin Strahinja Stojanović likvidiran je 13. septembra 2020. godine. Dejan Stanković likvidiran je 6. juna 2018. godine. Njegov sin Vojin Stanković likvidiran je 7. maja 2018. godine. Šta je tačan motiv ove brutalne likvidacije, utvrdit će istraga koja je u toku.